na teritoriji opštine Šid u ovom trenutku ne postoji više ni jedno pozitivno lice, pacijent koji je pozitivan na koronavirus. Juče u toku dana naša jedina pacijentkinja koja je nastanjena na teritoriji opštine Šid je potvrđena drugi put da je negativna na testu i ona je na veliku sreću i zadovoljstvo pre svega njene porodice i svih nas u Šidskoj opštini koji se brinemo svakom našem građaninu, došla kući. Nalazi se još 14 dana u izolaciji u smislu da se privikne na normalne uslove života i očekujemo da će ona vrlo brzo i njena porodica da nastavi normalan život. Moram da naglasim da njena porodica nijednog trenutka nije osjetila nijedne simptome COVID-a, tako da im želim srećan ostatak života i vidovanje u našoj opštini. Na internetu i dalje stoji podatak da je 6 lica zaraženo, odnosno pozitivno na COVID-19 na teritoriji opštine Šid i ovog puta ću da pojasnim da se radi o licima koja nisu nastanjena na teritoriji opštine Šid, ne žive duže od nekoliko godina ili čak neka lica i 30 godina na teritoriji opštine Šid, ali imaju ili mesto boravka ili prebivalište ili su mi to adrese u ličnim kartama prema mestu rođenja. Ta lica se nalaze u Beogradu, u Blacama, Prokuplju i oni u posljednjih godinu dana, a posebno otkako je COVID prisutan na teritoriji naše države, se nikada nisu ni nalazili na teritoriji opštine Šid. Znam da je nekoliko takvih lica isto ozdravilo, njima isto želim ozdravljenje, ali moram da dam tu izjavu i da potvrdim da na teritoriji opštine Šid u ovom trenutku nema pozitivnih na koronu. Štab za vanredne situacije je u toku jučerašnjeg dana ponovo sa javnim preduzećem Standard otvorio Šidsku zelenu pijacu. U strogo kontrolisanim uslovima naši građani mogu da pazare, kako bi mi to rekli, na njoj u sljedećem periodu i siguran sam da će samo disciplinom pre svega i merama prevencije i zaštite tako i da ostane na pijaci da redovne mušterije i redovni prodavci mogu da nastave svoje djelatnosti da obavljaju. Ono što jeste važno, danas donosimo odluku o tome da od sljedeće nedelje Narodna biblioteka, Muzej Ilijanum i Galerija slika će početi sa normalizacijom rada. Odluka je da se u toku radnih dana radi po 2 sata od 10 do 12, tako da polako naš Šid, ovu našu opštinu privodimo ka jednom normalnom životu i nadam se što bržim merama koje će dovesti do toga da se ukine ova vanredna situacija i da nastavimo jedan normalan život.